Narodna skupština Republike Srpske usvojila nacrt zakona o policiji i unutrašnjim poslovima. Opštinsko vijeće Velike Kladiše prekinulo sjednicu o migrantskoj krizi u Unsko-sanskom kantonu. Ured za borbu protiv korupcije kantona Sarajevo predstavio registar zaposlenih u javnom sektoru. Dan otvorenih vrata na Mostarskom univerzitetu Džemal Bjedić. Poštovani gledalci, dobar dan. U Narodnoj skupštini Republike Srpske usvojen je nacrt zakona o izmjenama i dopunama zakona o policiji i unutrašnjim poslovima u Republici Srpskoj, čime je predviđeno uspostavljanje rezervnog sastava policije. Iz nacrta zakona o javnom redu i miru mogla bi biti povučena sporna odredba kojom je predviđena zatvorska kazna osobama koje fotografišu policijske službenike. Tako je rekao ministar Dragan Lukač, ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske, nakon sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, na koje je usvojeno i povećanje plata policijskim službenicima u prosjeku po 100 maraka. Skupštinu je pratila Mirela Savić. Glasanju u parlamentu Republike Srpske očekivano prethodila je burna rasprava jer je riječ o zakonu koji se direktno tiče sloboda i prava građana. Naime, pred poslanicima je bio nacrt izmjena i dopuna zakona o policiji i unutrašnjim poslovima kojim je između ostalog propisano i formiranje rezervnog sastava policije Republike Srpske. Dok njegovi predlagači iz vlade Republike Srpske tvrde da je sve u skladu sa evropskim propisima, opozicija uvjerava da je riječ o zastrašivanju građana te da ovaj zakon umjesto da štiti slobode i prava građana da ih krši. Recimo i to da su prethodno nevladine organizacije uputile poziv Narodnoj skupštini da sporno zakonsko rješenje povuče iz procedure što se nije desilo. U nastavku pogledajmo neke od izjava. Svakako ćemo do prijedloga zakona o policiji uvažiti određene stvari i vidjeti šta možemo to još da popravimo. Konsultovat ćemo još uvijek ljude stručne iz te oblasti, svakako i tužioce i sudije, s obzirom da smo naveli neke članove poput lišenja slobode gdje koje je regulisano ZKP-om, ali smatramo kao izvorni zakon, to je zakon o policiji i unutrašnjim poslovima koji je lex specialis za Ministarstvo unutrašnjih poslova, da je potrebno upravo da to bude u ovome zakonu. Ono što je važno reći, da je upravo ministar unutrašnjih poslova i ministarstvo najavilo promjene u onoj spornoj odluci o ipak proširenju nadležnosti, a mi gledamo proširenje nadležnosti na način da sve nije tačno prepisano kako je u zakonu o krivičnom postupku i zakonu o prekršajima. Baš u tom lošem prepisivanju, ako tako možemo da kažemo, kriju se ta veća ovlaštenja. Sjednica Narodne skupštine Republike Srpske biće nastavljena iduće sedmice u utoraka. Prva tačka dnevnog reda biće izmjene zakona o javnom redu i miru, također u formi nacrta. Toliko za ovo javljanje iz Banja Luke. Za regionalni dnevnik javila se Mirela Savić. Sastanak čelnika vladajuće koalicije u Republici Srpskoj završen je prije pola sata na Mrakovici. Tamo je i kolega Ljubiša Davidović. Ljubiša, koji je ishod današnjeg sastanka? Pa evo, današnjem sastanku na Mrakovici, kojim su prisustvovali predsjednici svih stranaka koje čine vladajuću većinu u Republici Srpskoj, završen je prije nekih pola sata, kao što je rečeno. Po završetku sastanka novinarima se obratio predsjednik SNSD-a Milorad Dodik, koji je rekao da je glavna tema današnjeg sastanka bila raspodjela koeficijenata po kojima će stranke koje čine vladajuću većinu učestvovati u vlasti Republike Srpske. Dodik je rekao da je jedini kriterijum za raspodjelu ovih koeficijenata bio izborni rezultat, odnosno broj poslanika koje svaka od partija koje čine vladajuću većinu ima, broj poslanika koje ima u Narodnoj skupštini Republike Srpske. On je rekao i da će sav ovaj posao biti okončan do 15. maja, kada će biti poznata sva kadrovska rješenja. Predlažem da poslušamo izjavu Milorada Dodika. Procenti su išli na dvije decimale i kao takvi će biti iskazani u sporazumu. To podrazumijeva da će SNSD imati 53,57% ukupnoj strukturi u Republici Srpskoj, DNS 14,29, SP 12,50, Demos 7,14, Ujedinjena Srpska 7,14 i NDP
5,36, što ukupno čini 100%. Milorad Dodik se osvrnuo i na jučerašnji sastanak u Sarajevu sa liderima HDZ-a i SDA. On je rekao, ponovio da lider SDA Bakir Izetbegović i dalje obstruiše formiranje novog savjeta ministara, kao i da SNSD i stranke okupljene oko ove stranke neće pristati na bilo kakva uslovljavanja kada je riječ o formiranju novog savjeta ministara. Toliko za sad u ovom javljanju u studio. Bio je ovo Ljubiša Davidović. Drugi put u mjesec dana prekinuta je tematska sjednica opštinskog vijeća Velika Kladuša o migrantskoj krizi. Zbog čega, pitamo Harisa Domazet. 3,5 sata vijećnici opštinskog vijeća Velika Kladuša raspravljali su o dnevnom redu na kojem se nalazila samo jedna tačka. Razmatranje aktuelne migrantske problematike na području Velike Kladuše. Na kraju dnevni red nije dobio potrebnu većinu, tako da sjednica faktički nije ni održana. Za dnevni red su glasali vijećnici iz opozicionih stranaka, dok su vijećnici iz laborističke stranke bili suzdržani. U 3,5 sata rasprave prevladavala su politička prepucavanja, a sve je to na momente izgledalo i komično. U nastavku izjava predstavnika opozicionih stranaka, vijećnika iz opozicionih stranaka. Ono što mi smatramo, tražimo i insistiramo na tome da sve aktivnosti kad je u pitanju migrantska kriza na području općine Velika Kladuša bude vođena kroz institucije sistema, dakle da u tome učestvuju općinsko vijeće i načelnik općine koji danas nije našao za shodno da se pojavi ovdje koliko ga zanima zapravo ta tema. I ono što mi želimo da se uspostavi suradnja sa ostalim institucijama u Bosni i Hercegovini i drugim organizacijama koje se bave migrantskom krizom u Bosni i Hercegovini. Ovo je dakle drugi put u posljednjih mjesec dana da je prekinuta tematska sjednica općinskog vijeća Velika Kladuša o migrantskoj krizi. Prvi put nije bilo kvoruma jer se na sjednici nisu pojavili vijećnici iz opozicionih stranaka, a zbog čega su vijećnici iz laborističke stranke danas bili suzdržani, uprkos našim pokušajima, nismo uspjeli saznati. Toliko za ovo javljanje iz Velike Kladuše. Studio. Iz Velike Kladuše javio se Haris Domazet. Vlada Republike Srpske donijela je odluku o prihvatanju donatorskih sredstava Vlade Republike Srbije u iznosu od 2,5 miliona eura kao jednokratnu pomoć radi realizacije projekta izgradnje nove trase magistralnog puta M20 Gacko Foča pod dionica Tjentište Brod na Drini. Kako je navedeno, to je odlučeno u okviru mehanizma saradnje po sporazumu o uspostavljanju specijalnih paralelnih odnosa između Republike Srpske i Republike Srbije. Donesena je odluka o prihvatanju donatorskih sredstava Vlade Republike Srbije u iznosu od 800.000 eura za realizaciju projekta revitalizacija starog grada, grad Trebinje. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine usvojila je dokument Ekonomska politika Vlade Federacije za period 2019-2021, kojim će djelovanje federalnih ministarstava i institucija u znatnoj mjeri biti usmjereno na politike i aktivnosti koje će najviše doprinijeti ostvarenju zacrtanih strateških ciljeva, ali i provedbi dvije evropske strategije razvoja Dunavskog i Jadransko-Jonskog regiona. Donesena je odluka kojom se propisuje prenos sredstava prikupljenih po osnovu takse za izmirenje duga Ruskoj Federaciji za isporuku prirodnog gasa u periodu od 1992. do 1995. godine. Ured za borbu protiv korupcije i upravljanje kvalitetom kantona Sarajevo u saradnji sa misijom OSCE-a u Bosni i Hercegovini predstavio je registar zaposlenih u javnom sektoru na području kantona Sarajevo. Analitički softver radit će na prevenciji i detekciji korupcija. Na stranici vlade kantona Sarajevo je moguće vidjeti tačne podatke, pozicije, ime i prezime, iznos plate, a uskoro će biti dodato i od kada je ugovor potpisan, te na koliko vremena za zaposlene u javnom sektoru. Postojali su brojni otpori, puno veći otpori za uspostavu ovog registra nego registra imenovanih lica. Da li zato što se radi o osjetljivim pitanjima i o većem broju ljudi, ja to ne znam. Ali zaista svakodnevno smo na prvoj liniji fronta da dođemo do tih podataka. Trenutno imamo oko 17.000 ljudi unesenih u sistem. Naša procjena je da će to biti između 22.000 i 25.000 ljudi.
Predstavnici 12 granskih sindikata koje vlada Federacije Bosne i Hercegovine smatra reprezentativnima sastali su se u Sarajevu s glavnim pregovaračem za kolektivne ugovore i direktorom Zavoda za planiranje razvoja Federacije BiH. Cilj je dogovoriti metodologiju budućeg iznosa minimalne plate. Metodologije za utvrđivanje i usklađivanje minimalne plate za teritoriju Federacije Bosne i Hercegovine uskoro bi trebala biti gotova. Zaključak je predstavnika pregovaračkog tima Federalne vlade, Federalnog zavoda za programiranje razvoja te reprezentativnih sindikata na nivou Federacije BiH sa kojima Federalna vlada ima zaključene kolektivne ugovore i vodi socijalni dijalog. Zakon o izmjenama Zakona o radu koji je stupio nedavno na snagu propisuje da će se minimalna plaća utvrditi na osnovu metodologije koju će uraditi Federalni zavod za programiranje i razvoj, koja ima za cilj da pripremi za ekonomsko socijalno vijeće i vladu raspravu o tome na koji način treba utvrditi i uskladiti minimalnu plaću. Novina je da minimalnu platu sada određuje vlada federacije. Do sada je to bio bipartitni dogovor između poslodavaca i sindikata. Mi ćemo koristiti socijalne parametre kao što su prag siromaštva, prosječan broj članova domaćinstva i tržišne parametre kao što su stepen zaposlenosti, stepen nezaposlenosti, onda određeni koeficijenti, odnos stanovništva i radne snage, odnos radno sposobnog stanovništva i radne snage. To su parametri koji se koriste inače uobičajeno u svijetu. Podjele u Savezu samostalnih sindikata ni na koji način ne smije utjecati u ovom trenutku na jedinstvo oko utvrđivanja najniže plaće. Svako, zato smo došli mi ovdje danas, svako u okviru svojih kapaciteta u Savezu samostalnih sindikata će imati pravo da pregovara. Po općem kolektivnom ugovoru koji nije na snazi u ovom trenutku, najniža satnica je 2.31 i to je jedan od parametara koji će koristiti sindikat u svojim zahtjevima. Zakon o izmjenama i dopunama zakona o visini stope zatezne kamate na javne prihode u primjeni je još 10 dana. Zbog toga Porezna uprava Federacije Bosne i Hercegovine poziva porezne obveznike koji imaju dugovanja po osnovu javnih prihoda nastala 31.12.2016. godine da do 5. maja 2019. godine iskoriste pogodnosti ovog zakona i oslobode se zateznih kamata. Ako obveznik glavni dug izmiri najkasnije do 5. maja, kamata se otpisuje u cijelosti. Drugog dana Međunarodne konferencije Sarajevo Biznis Foruma, novi paneli i rasprave. Šta je konkretno u fokusu, zna Hatka Nezirević. U fokusu drugog dana Sarajevo Biznis Foruma su domaći privrednici i njihovi projekti. Oko 300 projekata naći će se na stolu ispred investitora iz različitih oblasti. Ono što je najzanimljivije investitorima su oblasti energetike, turizma, drvne industrije, građevinarstva, poljoprivrede itd. Investitori su jasno poručili da žele ulagati u sigurnu zemlju, zemlju koja nema komplikovanu birokratiju. Također, akcenat ovog Sarajevo Biznis Foruma je regionalna saradnja. Evo šta su kazali neki od učesnika drugog dana Sarajevo Biznis Foruma. Smatram da su strana direktna ulaganja itekako dobra poluga, itekako dobar mehanizam koji bi omogućio Bosni i Hercegovini da napravi odjedno više koraka, da preskoči nekoliko godina koje zaostajemo za zapadnim svijetom. Smatram da je u ovoj regiji itekako izražen jedan talent koji imaju ove mlade generacije. Mi samo što trebamo napraviti, trebamo im omogućiti jedan ambijent, trebamo napraviti jedan takav ambijent poslovanja i življenja prije svega u Bosni i Hercegovini koji će omogućiti da se ovi talenti razviju. Vratio sam se ovdje prije 2 godine, napravili smo vrhunsku stvar. Prošle godine smo proizveli 86 gotovih nadogradnji za vatrogasno vozilo Bosne i Hercegovine. Naše tržište jedina Evropa. Zadnjih 5 vozila smo radili za vojsku Narodne Republike Kine. Trenutno zapošljavamo 46 radnika i cilj nam je sad da ove godine proizvedemo sopstveno vatrogasno vozilo, znači 100% bosansko-hercegovački proizvod. Ono što možemo da kažemo u ovom trenutku je da izvozimo na 5 kontinenata preko 30 država. Ponosni smo na naš izvoz u Sjedinjene Američke Države, gdje smo sad ponovo uradili analizu i radimo na proširenju tog izvoza. Također države Europske unije i regiona su nam u fokusu u ovom periodu. Bosanske kompanije koje su registrovane u Norveškoj izvoze iz Bosne i Hercegovine na godišnjem nivou oko 45 miliona eura. Bosna i Hercegovina sa Norveškom u privrednoj razmjeni ima suficit koji je otprilike 35%.
Za kraj ovog javljanja kažemo da je Sarajevo Biznis Forum okupio oko 2000 učesnika iz oko 50 zemalja svijeta. Toliko za ovo javljanje. O Biznis Forumu izvijestila Hatka Nezirević. U 7 regija Republike Srpske do kraja godine trebali bi biti formirani klasteri čiji je cilj udruživanje poljoprivrednika. To je dio projekta razvoja konkurentnosti u ruralnim područjima, a trenutno se radi na izradi i analizi biznis planova. Tim povodom održana je radionica i u Bijeljini. Projekat razvoja konkurentnosti u ruralnim područjima odnosi se prije svega na povezivanje proizvođača sa otkupljivačima i tržištem. Bijeljina je jedna od 7 regija u kojoj će do kraja godine, prema najavama Ministarstva poljoprivrede, biti formiran klaster poljoprivredne proizvodnje. Sada se radi na razradi biznis planova i registraciji. Ovo je jedan ciklus koji smo počeli u prošloj godini i sada nastavljamo dalje i sad idemo konkretno sa formalizacijom klastera, odnosno njihovim formalnim registrovanjem i dalje organizacijom, odnosno planiranjem cijelog tog područja, kako će biti organizovano i šta će se raditi. Jedini način za opstanak poljoprivrednika je njihovo udruživanje, jer nelojalna konkurencija i veliki troškovi praktično gutaju sitne proizvođače, kažu u poljoprivrednoj zadruzi iz Janje. Kao pojedinci, kao manji proizvođači, kao manje grupe, teže prolazimo. Pogotovo mi iz Semberije imamo usitnjene posjede i što se više udružujemo, lakše nam je nastupiti na tržištu. U okviru klastera poljoprivrednicima će biti obezbijeđen repromaterijal, a startup paketi se finansiraju na sljedeći način: 40% projekat, 10% lokalna zajednica i 50% proizvođač. Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine raspisalo je oglas za prijem kandidata u profesionalnu vojnu službu u početnom činu vojnika, pružajući na taj način priliku mladim svršenim srednjoškolcima da svoju karijeru posvete službi u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Javni oglas za popunu 257 upražnjenih formacijskih mjesta objavljen je na web stranici Ministarstva odbrane i trajaće 21 dan od dana objavljivanja. Kandidati ne smiju biti mlađi od 18, niti stariji od 27 godina u vrijeme prijema, odnosno na dan 1. novembra 2019. godine. Prijem u profesionalnu vojnu službu radimo po fazama. Ja ću ovdje spomenuti da nakon razmatranja prijava pozivamo kandidate, oni koji ispunjavaju uslove, pozivamo kandidate na testiranje. Testiranje se sastoji od testa tjelesne spremnosti sa svoje 3 discipline. Sklekovi, trbušnjaci u vremensku okviru od 2 minute i trčanje na 3200 metara. Na Univerzitetu Džemal Bjedić u Mostaru održava se dan otvorenih vrata. Centralno mjesto sastanka je plato ispred Pravnog fakulteta na samom ulazu u kampus, gdje je predstavljeno 8 fakulteta i 4 multidisciplinarna univerzitetska studija. Događaj prati Sabina Buzaljko. Dan otvorenih vrata na Univerzitetu Džemal Bjedić tradicionalan je događaj koji se evo održava i ove godine, a odlična je to prilika za maturante i buduće studente da dođu, da se raspitaju o smjerovima i fakultetima koji ih zanimaju, da odaberu svoje buduće zanimanje. Više o svemu reći će moj današnji gost, rektor Univerziteta Džemal Bjedić, dr. Elvir Zlomužica. On će mi kazati nešto više o univerzitetu, o novim smjerovima, ali i o zainteresovanosti studenata za ovaj univerzitet. Dobar vam dan, da li ste zadovoljni upisom studenata, da li je taj broj isti, da li je u nekom kontinuitetu, evo šta kažete. Dobar dan, pozdrav također vašim našim gledalcima. Što se tiče Univerziteta Džemal Bjedić u Mostaru, treba reći da smo mi u februaru ove godine proslavili 42. godišnjicu od osnivanja univerziteta. Univerzitet Džemal Bjedić do sada imao preko 200.000 studenata. Proteklih godina u pravu smo nekoliko imamo pad broja studenata, kao i drugi svi univerziteti u Bosni i Hercegovini, ali to je manji u odnosu na komparaciju druge javne univerzitete. Najveći pad imali smo prošle godine, to je nešto više oko 20%, te objašnjavamo što nam je došlo na školovanje, to jest pred fakultet, generacija osmogodišnjih i devetogodišnjih prelaska sa obrazovanja u našem kantonu. Recite mi, dosta pažnje su privukli novi smjerovi na Univerzitetu Džemal Bjedić, studij dizajna interijera, studij turizma, pa evo ove godine da li imate u planu voditi neke nove smjerove? Da, u pravu ste, pored ta dva što ste vi nabrojali, mi imamo i studij zdravstvene njege
Također prošle u ovoj akademskoj godini pokrenuli smo tri studijska programa, to je jedan na masteru, a na osnovnom studiju na bacheloru pokrenuli smo historija međunarodni odnosi na Fakultetu humanističkih nauka i na Pravnom fakultetu, to je kriminalistika i sigurnosne studije. Treba reći da ćemo vidjeti o zainteresovanosti studenata u ovoj godini jer čekujemo puno veći broj nego prethodne godine iz razloga što sam vam već rekao i nadamo se da ćemo povećati broj studenata u odnosu na prethodne godine. A Univerzitet Džemal Bijedić ima dobru međunarodnu saradnju, pretpostavljam da ste na to vrlo ponosni. Da, vrlo smo ponosni i među javnim univerzitetima, drugi smo u Bosni i Hercegovini, imamo preko 25 univerziteta potpisano u zemljama Evropske unije i negdje oko 16 univerziteta preko programa Mevlana u Republici Turskoj. Dakle, to od 1 do 2 semestra imaju mogućnost naši studenti da provedu u mobilnosti kao i akademsko osoblje na drugim univerzitetima, da kažem tako, u Evropi, u Evropskoj uniji i u Republici Turskoj. Sretnu radu i hvala vam na razgovor. Hvala vam što pratite Univerzitet Džemal Bijedić u Mostaru. Dan otvorenih vrata traje danas do 18 sati kada maturanti mogu doći i raspitati, ali mogu to učiniti i svaki drugi radni dan ovdje u kampusu univerziteta gdje će im ljubazno osoblje objasniti sve što žele znati. Toliko za ovo javljanje iz Mostara. Sabina, hvala ti za sada. Bosna i Hercegovina je zauzela 63. mjesto po slobodi medija od ukupno 180 država širom svijeta prema posljednjem izvještaju Reportera bez granica za 2019. godinu. Naša zemlja je i prošle godine zauzela istu poziciju. Hrvatska zauzima 64. mjesto, Srbija nisko 90. mjesto, a Crna Gora 104. mjesto u ukupnom poretku država. Slovenija je najnaprednija od bivših jugoslovenskih država i nalazi se na 34. mjestu, dok je Sjeverna Makedonija na 95. mjestu. Biskup Banjalučki Franjo Komarica izjavio je danas da očekuje da će Papa Franjo i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik tokom susreta sljedeće sedmice u Vatikanu razgovarati i o protjeranim katolicima sa ovog područja. On je rekao da nije upoznat sa detaljima ovog susreta, ali da bi trebalo postaviti pitanje zašto se nije politički, pravno i ekonomski omogućio povratak onima koji to žele. Biskup Komarica se u uskršnjoj poruci osvrnuo na kršćane koji preživljavaju iskušenja i stradanja do fizičkog nestajanja iz rodnih mjesta. Isus Krist je kao potpuno nevin podnio muku i smrt za nas koji smo griješnici pred Bogom. Svojim primjerom uči nas da i mi, osobito ako se zalažemo za istinu, pravdu, dobro i mir, s njime zajedno budemo spremni nositi i podnositi nevolje i patnje koje na naša leđa stavljaju oni naši suvremenici koji u sebi, nažalost, nemaju ni ljubavi, ni istinitosti, ni pravednosti. Na sjednici Komisije za očuvanje nacionalnih spomenika donesene su odluke o proglašenju nekoliko dobara nacionalnim spomenicima Bosne i Hercegovine. Tako se nacionalnim spomenicima, pored Strossmayerove ulice kao graditeljske cjeline, proglašeni i arheološko područje Stečci, kraj potoka Ričine kod Posušja, graditeljska cjelina Stara džamija s haremom u Goduši kod Visokog i historijski spomenik Centralna spomen kosturnica poginulim učesnicima Narodno-oslobodilačkog rata u Lukavcu. Sudbina parka Hastahana neizvjesna je nakon što je opštinsko vijeće usvojilo nacrt odluke regulacionog plana gradski park Hastahana po kojem je predviđena izgradnja zgrade u parku. Građani poručuju da će se nastaviti boriti da do toga ne dođe. Tatjana Rokvić je u parku Hastahana. U parku Hastahana u centru grada uskoro bi odlukom općinskog vijeća Centar Sarajevo mogla izrasti zgrada umjesto zelenih površina. Naime, općinsko vijeće usvojilo je nacrt odluke regulacionog plana gradski park Hastahana uprkos protivljenima građana, ali i struke. Naime, građani su već nekoliko puta održavali javne rasprave u kome su iznijeli svoj jasan stav o svemu tome. Sa mnom je predsjednik organizacije Eko Tim iz Sarajeva, gospodin Tikveša. Gospodine Tikveša, kako je mišljenje građana u vezi ovog svega sada da bi ovdje mogla biti zgrada umjesto zelenih površina, dječjeg igrališta?
Pa građani su jasno na javnim raspravama se izjasnili da su protiv takvih stvari. Ovom gradu zaista treba više zelenih površina, više parkova, ali nažalost svjedoci smo da je u zadnjih 10 godina sve veći pritisak na zelene površine, da se grade nove zgrade i umjesto da se poduzmu aktivnosti, da se recimo ova površina uredi u jedan moderni veliki park koji bi pružao znači jednu funkcionalnu priliku građanima da se odmore, da se rekreiraju u urbanom području. Nažalost, nas očekuje još jedna nova zgrada koja će dodatno, da kažemo, poremetiti stanje sa zelenim površinama u ovom gradu. Da li će građani možda poduzimati još neke inicijative kako bi se to spriječilo? Pa vjerovatno da hoće, u stvari morali bi se pobuniti ovome jer je općinsko vijeće pokazalo da uopšte ne mari za mišljenje građana i mislim da bi mi trebali da se više okrenemo izgradnji parkova, zelenih površina, jer evropski standard kaže da je minimum 25 kvadratnih metara po jednom stanovniku, a mi imamo situaciju da recimo na području opštine Centar svega 1,5% teritorije prekriveno parkovskim prostorima za rekreaciju i one su non stop pod pritiskom urbanizacije za različite potrebe. Gospodine Tikoša, hvala vam najljepše na razgovoru. Hvala i vama. Naime, sama zgrada trebala bi imati 3 sprata i podzemnu garažu. Kako pojedini vijećnici su dali izjave, trebala bi pripasti Centralnoj banci kao najboljem interesantu. Za regionalni dnevnik javila se Tatjana Rokvić. Preduzeće Park zbog potreba realizacije plana aktivnosti u okviru velike akcije vlade kantona Sarajevo na dvomjesečnom čišćenju svih površina od smeća i drugog otpada danas počinje angažman 100 osoba koje se nalaze na evidenciji Biroa za zapošljavanje na poslovima javni radovi 2019. Park poziva na prijavu sve nezaposlene osobe koje se trenutno nalaze na evidenciji Biroa i posjeduju vještine za obavljanje poslova higijene, čišćenje zelenih površina i druge vrtlarske i hortikulturne poslove. Za kraj regionalnog dnevnika obavještenje za građane iz policijske uprave Doboj. Zbog održavanja međunarodne biciklističke trke Beograd-Banja Luka u subotu i nedjelju doći će do obustave saobraćaja na dionicama magistralnih puteva M17, M4 i M16-1. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajna pravila i propise da bi navedeni događaj protekao bez problema. Toliko u regionalnom dnevniku. Dnevnik 2 na programu je u 19 sati. Sa vama će biti kolegica Neda Tadić. Hvala na pažnji.